Toplotni talas koji dolazi sa severa afričkog kontinenta već danima ne popušta i svakim danom doprinosi pomeranju žive u termometru prema 40. podelku. Iz Centra za rane najave i upozorenja Republičkog hidrometeorološkog zavoda u Novom Sadu kažu da od 50. godina prošlog veka nije zabeležen sličan toplotni talas, gde su se temperature od preko 33 stepena zadržale duže od 10 dana. Takođe, dodaju da su tropske temperature uobičajene za ovo doba godine i objašnjavaju kako je došlo do toplotnog talasa. Ovo je jedno karakteristično vremensko stanje, kada se iznad većeg dela Evrope nalazi termobarički greben. U tom termobaričkom grebenu imamo stalni priliv toplog i suvog vazduha sa severa afričkog kontinenta, koji prouzrokuje ovako visoke temperature na gotovo cijelom području Evrope. U narednom periodu očekuje nas jedno isto toplo vreme sa nestabilnim danima, gdje postoji mogućnost lokalnog razvoja oblačnosti. Iako termometar pokazuje više od 35 stepeni i lekari savjetuju boravak u hladovini, neki novosađani zbog svojih obaveza ipak moraju na sunce, a taj izlazak različito podnose. A, dosta dobro, s obzirom na godine, dosta dobro. Trudim se da pijem što više vode i da se sklanjam u hlad. Iako imam vremena neko kupanje. Rasvađujem se malo sa vodom, hladovinu, imam klimu u stanu i tako. Teško uz mnogo vode. Živa u termometru se već danima ne spušta ispod 35. podelka. Iz hidrometeorološke stanice u rimskim Šančevima kažu da su tropske temperature normalna pojava za ovo doba godine i da nema razloga za brigu.